Dečije kulturno leto koje organizuje Staropazovački centar za kulturu biće otvoreno u sredu 21. jula u Novim Banovcima sa početkom 18 časova. Već od 20 časova kulturno leto počinje i za mališane u Novoj Pazovi. U Novim Banovcima i u Novoj Pazovi igra se predstava Svet bajki. To je Kofer teatar iz Beograda, Nikola Marković koji je već gostovao ovde i koga su deca, da kažem, prihvatila i vole ga. U petak je u Vojki u 6 i u 8 sati u Staroj Pazovi. Dečje kulturno leto se organizuje tokom jula i augusta u više naselja Staropazovačke opštine i to već dve decenije. Do sada nismo imali u Surduku, imali smo samo u Belegišu, ali ove godine smo i Surduk uključili, tako da sva deca imaju prilike da provedu bar sat vremena u nekom svom svetu. Sredom, četvrtkom i petkom mališani će biti u prilici da uživaju u dečijim pozorišnim predstavama na otvorenom od 18 i 20 časova.